Mjesto netaknute prirode, bajkovitih predjela. Mjesto koje spaja sve generacije, sve kulture. Mjesto duge istorije, ali i ono koje njeguje moderan i savremeni stil. Za sve hedoniste koji vole dobru hranu, kvalitetno vino, zabavu i slobodu. Za sve one koji uživaju u ljepoti, ljubavi, zadovoljstvu. Za one koji punim plućima udišu sve svoje magične trenutke. Doboj, mjesto koje stvara uspomene. Srdačnu dobrodošlicu želimo vam i u današnje izdanje emisije Aktualno u Doboju. Nastavak procesa rekonstruisanja Željeznica Republike Srpske, pravilnik o sistematizaciji i kolektivni ugovor bile su teme sastanka u Doboju ministra saobraćaja i veze Republike Srpske Đorđa Popovića i uprave preuzeća, kao i predstavnika sindikata. Zadovoljni u kom smjeru idu pregovori sa upravom Željeznica Srpske i resornim ministarstvom su sindikalci. Dobili su uvjerenje od ministra saobraćaja i veza Republike Srpske da će svi dogovori koje postignu sa menadžmentom preduzeća, a u vezi sa daljim nastavkom procesa restrukturisanja, biti ispoštovani. Nova sistematizacija radnih mjesta je u izradi, traže rješenja za invalide rada i rata. Takvih ima 320 radnika. Treba naći zakonski da se donese, da vidimo šta s njima rešavati, jer je u slučaju da mi se baziramo na ovaj broj radnika koji smo dužni po ugovoru sa Svjetskom bankom, 2100 radnika, nakon isteka dva mjeseca zakonski, njima bi se moralo riješiti njihov statut. Uprava Željeznica Srpske ponudit će rješenja za ovih 320 radnika. Jedno od rješenja je zapošljavanje određenog broja na druga radna mjesta, dok će status ratnih vojnih invalida biti riješen preko resornog ministarstva. Imamo mogućnosti koju ćemo im ponuditi, da li da dio staža, ako su već pred penzionisanje, da otkupimo, znači da im pomognemo u tom procesu, ali da nikoga ne ostavimo bez posla. Znači, njihovo zdravstveno stanje je razlog da li kroz rad ili kroz rat ili kroz njihov život je ugroženo i ne želimo da Željeznica donosi teške odluke koje bi oštetile i ugrozile život tih naših radnika invalida. U toku je organizaciono restrukturisanje, još nije precizno definisan novi organizacioni oblik Željeznica Srpske. Traži se najpovoljniji organizacioni koncept koji prema evropskim direktivama mora odvojiti poslove operacije od infrastrukture. Svoditi to na nivo podjela, na nivo organizovanje više preduzeća je, kažem vam, špekulacija. Mi ćemo doći do zadovoljavajućeg oblika organizovanja, u to sam siguran, i nije isključeno da ćemo prepisati određene modele koji već postoje, kako u našem bližem, a ne mora ni da bude u bližem okruženju, može to biti i u širem, ako on odgovara konceptu po kojem treba da postoji Željeznice Republike Srpske i da one budu održiv privredni subjekat. Prema planu restrukturisanja do kraja ove godine, broj radnika u Željeznicama Republike Srpske treba svesti do 2098, a resorni ministar očekuje da uprava i sindikati dođu do najboljeg rješenja za sistematizaciju, za koju je istakao da godinama funkcioniše na bazi dva dokumenta i da se primjenjuju po potrebi ili jedan ili drugi, što se naglasio je, mora prevazići. Članovi Upravnog odbora Rukometnog saveza Republike Srpske podržali su na sjednici u Doboju odluku komesara takmičenja Premijer lige BiH Srđana Jovića o prekidu takmičenja prouzrokovanom pandemijom virusa korona. Eventualno proširenje lige je nemoguće jer za takvu ideju neće glasati srpski članovi Upravnom odboru Rukometnog saveza BiH. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić zahvalio se članovima Upravnog odbora Rukometnog saveza Republike Srpske što su prvu sjednicu nakon stišavanja pandemije održali u Doboju, gradu rukometa. On je najavio da će 52. međunarodni rukometni TV turnir šampiona u Doboju ipak biti održan u drugom terminu i u drugom formatu. Naravno da je bilo, da kažem, dobrim dijelom sve aktivnosti vezano za sport uopšteno, tako i za rukometcu,
bile obustavljene, zaustavljene, ali me raduje da je upravni odbor odmah, da kažem, ekspresno odreagovao i danas ovdje smo se sastali u Doboju da donesemo određene zaključke vezano i za Rukometni savez Bosne i Hercegovine, ali isto tako za Rukometni savez Republike Srpske. Ja se zahvaljujem predsjedniku Mičeviću što je grad Doboj, da kažem, grad Rukometa danas domaćin i nadam se da ove odluke koje će danas upravni odbor donijeti bit će na pokretanje, da kažem, ponovo sporta, pokretanje rukometa, što zapravo jeste cilj svih nas koji smo u upravnom odboru, da pokušamo određene probleme, da vidimo, sagledamo mogućnosti i naravno da se kroz procjene iz štaba za vanredne situacije vidi u narednom periodu vezano i za novu sezonu, ali svakako da ćemo danas i pomenuti međunarodni turnir šampiona, TV turnir šampiona Doboj. Želja i cilj nam je da, iako je došlo, da kažem, do određenih poremećaja, to jeste sam turnir i to jeste ekipe koje su trebale da dođu i zbog neotvaranja granica još uvijek, mi nismo sigurni i neke ekipe čak su otkazali. Tako da ćemo vidjeti, sagledati taj problem, da se tradicija ne prekida, održat ćemo ga u nekom drugom formatu, ali svakako, naravno, prateći sve ove epidemiološke slike, to jeste kako će biti stanje kako sada, ali naravno i u narednom nekom periodu, augustu, septembru, mjesecu i naravno kada treba da počne i nova rukometna sezona. Upravni odbor Rukometnog saveza Republike Srpske u potpunosti podržava odluku komesara takmičenja Premijer lige Bosne i Hercegovine Srđana Jovića iz Doboja o prekidu takmičenja jer je ona legalna i obavezujuća u prvom stepenu. Po toj odluci novi šampion je banjalučki Borac Emtel, a iz lige su ispali Iskra iz Bugojna, Goražde i Zvornička Drina. Treba da ispadne dva kluba koja su Iskra iz Bugojna i Goražde. Oni imaju dva člana upravnog odbora u tom upravnom odboru koji to sve bojkotuju. I mi smo faktički taoci ta dva čovjeka. Šta je rješenje? Rješenje je skupština u federaciji da ta dva čovjeka zamijeni, međutim ovaj predsjednik tamo iz skupštine neće to da zakaže jer zna da će ga smijeniti i da više neće biti predsjednik skupštine. Tako da jednostavno oni to moraju riješiti. Mi ćemo obavijestiti naše ministarstvo nakon ovog sastanka što bude u petak. Tražimo pomoć od gospodina Tegeltije, predsjednika vijeća ministara, da ga upoznamo. I moramo tražiti, nažalost, bez lobiranja nema ništa, tražiti neke naše ljude koji su tamo u Beču, koji tamo radi, da samo da prinesu istinu. Da mi nismo ti koji, mi smo i jučer otišli na taj sastanak, da se pripremi upravni odbor, da pokažemo i nije nam stalo da mi to nešto rušimo. Ali nam nije stalo čitav život, puštamo da se radi kako hoće, da se pravi improvizacija. Mislim, insistiraju da se igraju, neke razigravaju utakmice između ovih koji će upasti i koji će izaći, a to nigdje nema u statutu, u pravilniku, ti to nemaš nigdje. A šta fali, kaže, pa kako ćemo mi upravni odbor da poništavamo statute i test, pa onda ne možemo, mi smo treba da provodimo zakonitost. Komesar je samo radio svoje posao zašto je plaćen, da mora da dadne liga, juče je završena, da dadne izveštaje šta je, kako je, komesar je sve odradio. E sad to klubovi imaju, ako da se žali, ako neko misli da je oštećen, da se žali i to verifikuje upravni odbor. I onda ide bilten 20 koji je definitivan i konačan gdje se onda određuje ko je ovaj zvanični šampion. Ja mislim to što su juče mediji napisali da je Borac šampion, da to nije tačno, to je malo ishitreno, preuranjeno. To još nije potvrđeno, mada je po svim, da je uređena država, Borac je šampion. I 15 klubova je reklo, 14 klubova je reklo da je Borac šampion. To nije ništa sporno, ali dok se ne napiše, ne provede, to nije gotovo. Stav rukometnog kluba Sloga iz Doboja je da je sezona definitivno završena. O eventualnom proširenju lige, kako traže pojedini klubovi iz Federacije Bosne i Hercegovine, nema ništa, jer su za takvu odluku potrebni i glasovi srpskih članova u Upravnom odboru Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine, a oni je neće podržati. Mi smo prije svega za legalan i transparentan rad saveza, postoji normativni akti, statuti, odluke upravnog odbora koje su obavezujuće za sve i sve ono što je u skladu sa propisima mi možemo da podržimo i mi podržavamo. Glupost je širiti lige i ova liga od 16 klubova je previše glomazna. Realnost neka je 12 do 14 klubova, pitanje da li toliko klubova može da se takmiči u najvišem rangu takmičenja, tako da mi ostajemo čvrsto pri odlukama koje smo donijeli prošle godine, to je da je liga moguća ove godine sa
16 klubova, s tim da će ove godine napustiti ligu 4 posljednje plasirane ekipe i ove četiri godine liga smanjiti, znači na neki optimalan broj od 14 klubova za sezonu 2021-2022. Čestitam svim ekipama plasman, jer je za mene liga završena koji su ostvarili, pogotovo ekipi rukometnog kluba Borac Emtel, koji je, meni je žao što se liga u stvari nije završila i što oni to nisu pokazali da su ubjedljivo najbolja ekipa u Bosni i Hercegovini, ali viša sila je učinila da se liga završi na ovakav način. Odluka komesara je apsolutno statutarna, legalna. A ovo što je predsjedništvo jučer imalo, to ćemo malo i korigovati sada na sastanku predsjednika našeg, nije u skladu sa propisima. Znači, komesar je apsolutno nadležan da donosi odluke u prvom stepenu i on je ispred upravnog odbora zadužen za sprovođenje takmičenja. Njegova odluka je prvostepena. Ako ima neko nezadovoljan, ima pravo žalbe. Ako hoće da žalba prođe, mora imati 9 glasova da se žalba usvoji, ali to je nemoguće, pošto 4 glasa iz Republike Srpske sigurno neće biti za bilo kakve egzibicije sa ligom. Članovi Upravnog odbora Rukometnog saveza Republike Srpske donijeli su i odluku da Regionalni rukometni savez Banja Luka bude primljen u Rukometni savez Republike Srpske kao njen punopravan član, a raspravljano je i o pripremama za novu takmičarsku sezonu. Potvrđena je i odluka o prekidu takmičenja u mladinskim ligama koje su pod ingerencijom Rukometnog saveza Republike Srpske. Bile su to današnje priče, ponovo se nama budite sutra u dobro poznatom terminu. Doviđenja.